Fudbaleri Drine iz Ljubovije zabeležili su prvu pobedu ove sezone u Kolubarsko-Mačvanskoj zoni. Oni su na svom terenu savladali odličnu ekipu Borca iz Lešnice rezultatom 3:0. Po prvi put gostujuću ekipu predvodio je sa klupe novi trener Dejan Obadović. Ipak na ovom meču sve su se pitali puleni domaćeg trenera Vladimira Krstića. Drina je otvorila meč sa dve dobre šanse, prvo u 12. a potom i u 15. minutu. Gosti su zapretili u 28. minutu, ali golman domaćih Marko Stajilković zabeležio je dobru odbranu. Drina je došla u vođstvo preko Doljanovića u 30. minutu, a posle 8 minuta uvećala prednost preko Avramovića. Sa rezultatom 2:0 otišlo se na odmor. U drugom delu utakmice Krstić svoju ekipu uvodi sa više opreza kako bi sačuvao stečenu prednost. Ipak u nekoliko navrata njegova ekipa bila je opasna po gol gostiju. U 61. minutu utakmicu zatvara Kosta Kovačević svojim pogodkom, za koji se ispostavilo da je konačan rezultat 3:0. Do kraja meča Drina je uspešno i bez problema sačuvala rezultat i donela radost za oko 500 gledalaca na utakmici. U sljedećem kolu Drina gostuje ekipi Cera iz Petkovice.